edukacija je vjerojatno ta neka želja za znanjem. Uvjetovanost mozga, genima, molekulama, međudjelovanjima, okolinom, to je bila neka primarna motivacija. Ovo je filmska ekipa koja će nas slijediti na ovom putu i razgovarat ćemo se o svemu i svačemu, projektu, radu, tebi, meni i tako dalje. Srećko Gajević me privukao kao iskusni istraživač, znači ja sam poznao njegove publikacije i znači ima dobru reputaciju na fakultetu, a i mislim već samo ovaj GlowBrain projekt, znači kao jedna velika investicija Europske unije je određeno priznanje. GlowBrain je projekt koji je dobiven od Europske unije i radi se o takozvanom infrastrukturnom projektu. Dakle, u jednom projektu čija je namjera unaprijediti znanstvene istraživanja na medicinskom fakultetu i pogotovo na Hrvatskom institutu za istraživanje mozga. Ne kužim kakvog smisla to ima svjetleće mozga za GlowBrain. Zašto se tako zove cijel projekt? Zato što u ovom projektu stvarno mozak svijetli. Znam da je svijetli, ali zašto to pomaže kod istraživanja moždanog utra? To je dobro pitanje. Dakle, ovako, nakon moždanog udara, mozak se krene oporavljati. Dakle, miš se zapravo prilično dobro oporavlja nakon moždanog udara. I mi bi htjeli shvatiti kako se to događa kod miša. Da, i onda ćete shvatiti kako se to događa kod čovjeka. Tako je. E, a da bi znali što se događa kod miša, onda moramo znati koje se molekule kod miša pojavljuju i te molekule koje se pojavljuju kod miša, njih onda obilježavamo tom svjetlosti. Da. Dakle, ta molekula koja se nešto će sada pomoći mišu, obilježena je svjetlosti i onda, ako ona stvarno bude aktivna, ako stvarno bude dobra, ona će zasvijetliti i to onda možemo snimiti u živo mišu. Važna je stvar da svjetleći mozak znači da kod živog miša stvarno mozak svijetli. Zanimljivo je da cijela ta tehnologija uopće ne funkcionira na miševima koji bi bili žrtvovani ili umrli od moždanog udara. Mi zapravo baš trebamo žive i dobre miševe da bi mozak svijetli. Osnovna naša zamisao je obnoviti mozak. Dakle, mi znamo da ako mozak se ošteti, bilo zbog ozljede, traume, bilo zbog moždanog udara, one živčane stanice koje ta osoba izgubi su nepovratno izgubljene. I to je izazov s kojim se suočavamo. Vidim projekt GlowBrain kao idealan projekt koji potiče buduću među istraživačku suradnju u području Sjevernog kampusa, a Sjeverni kampus je dio Zagrebačkog sveučilišta koji obuhvaća fakultete iz područja biomedicine i prirodoslovlja s ciljem da se razvije međufakultetska suradnja u području istraživanja i u području izobrazbe stručnjaka. Moja uloga na projektu GlowBrain je zapravo da funkcioniram kao jedan most između znanstvenika koji se bave sa znanstvenim istraživanjem i dolaze do znanstvenih otkrića i potencijalne buduće primjene tih znanstvenih otkrića u komercijalne svrhe. Moje ime je Lada Brkić, po struci sam molekularni biolog.
Diplomirala sam 2004. godine na PMF-u u Zagrebu. Nakon završetka doktorata sam se vratila nazad u Hrvatsku i zato što je projekt GlowBrain se činilo kao nešto novo i zanimljivo što bi se, radi čega bi se isplatilo vratiti nazad u Hrvatsku. Projekt GlowBrain je fokusiran na liječenje moždanog udara sa matičnim stanicama, što znači naš cilj je da se te matične stanice pretvore u potencijalno neurone ili neke druge stanice unutar mozga. Ja sam Miodrag Dabetić, 68 godina i prije 5 godina, 2008. nakon operacije premosnica sam na intenzivnoj njezi unutar tjedan dana doživio dva jaka ishemička moždana udara. Da li to što je osoba nepovratno izgubila te živčane stanice znači da je to sada tako i nema više popravka i jedina stvar je da možemo osobu poslati na fizikalnu rehabilitaciju ili joj dodati neku robotsku ruku, robotski nešto s čime bi ona mogla svojim mislima se pokretati, dakle opet neki kiborg sistem, ili možemo otići u sam mozak i reći obnovi se, dajmo mu neke nove stanice i stvoriti nove stanice u mozgu. Ja se ne bojim, zato znam da će mi tata naći neki način da me izliječi od moždanog udara i da me spasi. Ja sam po prirodi borac. Ja sam 25 godina aktivno igrao košarku. Inače sam po prirodi optimista, nepopravljivi. I to je jedan spiritus moments koji me drži i koji mi... Ja se jednostavno ne mirim, ovo nije bolest, ovo je stanje. Ja se ne mirim sa ovim stanjem. Mozak je zapravo jako zaštićen od moždanog udara. I krv koja dolazi u mozak iz tijela kroz vrat, ona se sva, dakle dolazi velikim krvnim žilama iz vrata, ona se sva skuplja u jedan veliki kružni tok. To omogućava mozgu da je zaštićen od moždanog udara. Jer ako se bilo koja od tih krvnih žila zatvori, onda kroz taj kružni tok sve druge koje ostaju otvorene mogu opskrbiti mozak. A šta ako se kružni tok začepi? Kružni tok se vrlo rijetko začepi, ali ako bi se on recimo na ovom mjestu začepio, još uvijek kroz ovaj cijeli dio kružnog toka mozak bi i dalje bio opskrbljen. Kako je on dalje opskrbljen? Postoje onda manje krvne žile, kao što je ova tu cesta, koje onda vode krv do mozga. Dakle, tu smo vidjeli sada jedan, dakle, zastoj, ali u ovoj dovodnoj krvnoj žili. Nema veze. I dalje auti mogu prolaziti kroz kružni tok. Ali da se slučajno ta krvna žila začepi, onda, kao što je ova tu, onda, dakle, taj, dakle, zastoj bi tu stajao i u nekom trenutku bi snage mozga uspjele otvoriti taj zastoj. Evo, ovo je sada pravi zastoj kao što je to moždani udar. Krv stvarno onda više ne teče i taj dio mozga onda odumire. Dakle, što reći o Srećku Gajeviću kao osobi, kao mom odličnom prijatelju i ne samo suradniku, nego dakle, osobi s kojim mogu pričati o mnogim drugim temama koje nisu znanstvene i stručne. Dakle, Srećko ima jednu divnu kombinaciju vrhunske profesionalnosti, želje da, težnje da u nekoj zajednici koja, pogotovo da kad smo počinjali, nije dovoljno razvijena, da donese dašak neke vrhunske izvrsnosti, ja bih rekao, ali na način jedne djetinjeg entuzijazma. Dakle, Srećko ima tu jednu djetinju crtu zaljubljenosti u znanost. Srećko kada drži predavanje, dakle, vi steknete dojam, naravno, odmah da on dobro zna o čemu priča, da vlada materijom, da ima inovativne ideje, ali će to uvijek ispričati na jedan zabavan i način poput djeteta. Sa Srećkom sam povezan na mnogo razina. Od dobrosusjedskih odnosa do generacijskih sličnosti. Ali najvažnije je kroz naš izbor karijera. I kad to kažem, odmah se zamislim, može li se strast
i poziv zaista nazvati izborom. Umjetnička misija je mijenjati svijet energijom, duhom, emocijom. Znanstvena Srećkova misija ipak ide korak dalje. Njegov veoma praktični cilj je za dobro svih nas, za naš svijet koji svakako treba biti mnogo humaniji i bolji. Sretan sam da sam blizu te odvažne ekipe koja je izabrala jedan od nerješivih problema i krenula hrabro glavom kroz zid. GlowBrain počinje sada. Ja sam počeo prije četvrt stoljeća na Zagrebačkoj akademiji s jednom pjesmom. Ta Tinova tajanstva nek budu večeras moj dar Srećku i njegovom timu. Ali možda bolje uživo. Moje ime je Marija Lovrić i u svijet znanosti dolazim iz područja farmaceutske industrije. Od ožujka ove godine član sam GlowBrain tima na poziciji senior scientist, odnosno znanstvenik istraživač, gdje zajedno sa Leilom, koja je na postdoc poziciji, činimo GlowBrain tim koji je posebno posvećen području biomaterijala. Ja sam Leila Ferhatović. Diplomira sam inženjer kemijske tehnologije, završila sam u Splitu taj studij, nakon čega sam upisala poslijediplomski studij na medicinsku fakultetu u Splitu i doktorirala u području neuroznanosti. Po našim saznanjima mi smo prva ekipa koja je odlučila uvesti biomaterijale u području neuroznanosti u našoj zemlji. I materijali koji su nam od interesa su potpuno različitih svojstava od ovih koji su trenutačno korišteni u Hrvatskoj. Ja sam Marija Renić, istraživač sam u okviru GlowBrain projekta. Pridruživanjem GlowBrain projektu želja mi je primijeniti moje ranije stečena iskustva u istraživačkom radu, poglavito u moždanom udaru, koja sam stekla u Sjedinjenim Američkim Državama. U GlowBrain projektu primjena dviju slikovnih tehnika kao što su bioluminiscencija i magnetska rezonancija omogućava nam praćenje razvoja moždanog udara u eksperimentalnim životinjama u stvarnom vremenu. Certaines parties du projet, elles s'adressent à ce qu'on appelle la thérapie cellulaire qui fait appel aux cellules souches. C'est-à-dire qu'à partir de cellules matures différenciées, il est possible, et ça a été l'objet du prix Nobel de médecine 2012, de régénérer des cellules souches, c'est-à-dire pluripotentes, c'est-à-dire qui peuvent devenir soit des cellules musculaires, soit des cellules nerveuses, soit des cellules du foie, selon les conditions de culture qu'on utilise. Čime se mi zapravo bavimo? Ovaj projekt se bavi regenerativnom neuroznanošću. I kao rezultat ovog projekta nastat će jedan laboratorij koji ćemo zvati laboratorij za regenerativnu neuroznanost. Evo, ovo je naš centar za regenerativnu neuroznanost. Prostorije smo dobili u podrumu zgrade za anatomiju. To je zgrada koja je, mislim, jedna od prvih ovdje sazidana na Šalati, negdje iz 1917-18. godine. A ovaj podrum tako nekako izgleda, jer je ostao zadnji neobnovljeni dio zgrade. I sada će se tu useliti GlowBrain sa svojim laboratorijem i popratnim sadržajima. Prvo, početak apliciranja za te najveće evropske takozvane FP7 projekte je bilo za vrijeme još mog boravka u Briselu. Ja i Srećko smo pričali preko Skype-a često i Srećko mi je rekao ja ću aplicirati za FP7 projekt. Ukupni broj bodova u ovom slučaju je bilo 15 i u onim neuspješnim varijantama, dakle prag, da bi bili razmatrani je da imate iznad 11. Dakle, u svim ovim neuspješnim aplikacijama mi bi uvijek prešli prag. Imali smo prvi put 11,5, pa smo imali 13,5 i tako tu smo se vrtili. Ali to nikad nije bilo dosta da bi stvarno bili financirani. I sad je došla elektronska pošta koja je rekla od 15 imate 14,5. Dobiti GlowBrain projekt, odnosno dobiti bilo kakav FP7 projekt od taj više milijunski eura na toj razini,
to je zaista jedan proces bio praktički 20 ljeća. Nas zanima upravo to, kako bi dobili da matična stanica ode u mozak, tamo ostane, postane živčana stanica i uključi se u djelovanje mozga. Mi mislimo da je to ogromni izazov. Kao što smo imali 10 najboljih znanstvenika za GlowBrain projekt, tako i sada imamo izvrsne ljude koji mogu u ovoj novoj situaciji upravo pomoći Hrvatskoj da naglo krene, da bude najbolja, da bude još bolja, da bude najbolja na svijetu. I kao što GlowBrain treba uspjeti, tako i sa najboljim ljudima Hrvatska ima budućnost. Tata, možemo šta GlowBrain popraviti moj nos? Jure, kako to misliš? Jura! Čuta.